Centri izvrsnosti kao kapitalni projekat u Kragujevcu predstavlja jedan od najznačajnijih naučno-istraživačkih centara u oblasti biomedicinskih, biotehničkih i prirodno-matematičkih nauka i kao takav je jedinstven ne samo u našoj zemlji, već i u regionu. Na 11.500 kvadrata biće smešteno preko 3.000 studenata u delu gde su planirani nastavni sadržaji. Rektor Univerziteta u Kragujevcu najavio je otvaranje centara izvrsnosti na proleće sledeće godine. I imamo deo naravno za istraživanje, laboratorije, tu će biti pre svega centri za matične ćelije, za biomedicinski inženjering, funkcionalne istraživanja, morfološka istraživanja i ostala biomedicinska istraživanja. Generalno gledano, to je jako bitno za Univerzitet u Kragujevcu, očekujemo preko 300 istraživača da se useli u taj prostor, oni su trenutno po raznim fakultetima i Institutu za informacijne tehnologije i samim tim rešavamo i prostor ovog instituta koga smo osnovali 2019. godine uz pomoć Vlade Republike Srbije. Želeo bih da kažem da je preko 200 stanova podeljeno, odnosno dodeljeno na konkursu mladim istraživačima, očekujemo izgradnju još 200 stanova i ovo je, pored tih, da kažemo, problema, odnosno rešavanja stambenih pitanja mladih istraživača, centri izvrsnosti predstavlja jedan dodatni element, pre svega za razvoj karijera mladih istraživača i za razvoj oblasti koje negujemo ovde u Kragujevcu, na Univerzitetu u Kragujevcu. Takođe želim da kažem da Innocent District će otvoriti još mnoge oblasti koje hoćemo i želimo da razvijamo i koje već razvijamo, vezane za data centar, kao što su supercomputing, kao što je cyber security, kao što je bioinformatika i ostale stvari koje se bave velikim izračunavanjima. Veoma nam je drago što upravo u Kragujevcu ovaj data centar i što imamo mogućnost da radimo na najsavremenijim računarima i samim tim ćemo imati mogućnost i da školujemo mlade ljude i kadrove koji upravo treba da se razvijaju u ovoj oblasti. Univerzitet u Kragujevcu će nastaviti i dalje da vredno radi. Prošle godine smo proglašeni najbolji na Time Highs Education listi, imamo preko 18 istraživača na Stanfordovi listi i imamo jednog istraživača koji je akademik Ivan Gutman, koji je najbolji istraživač rangiran u celoj Srbiji po broju citata i po broju radova. Želim samo još da kažem da ćemo naravno zajedno sa Vladom Republike Srbije, gradom Kragujevcem, raditi puno na usavršavanju svega onog što obeležava ovaj univerzitet i da želimo da postignemo još bolje rezultate. Nakon završetka građevinskih radova očekuje se opremanje naučno-istraživačkih centara kao i isporuka opreme za istraživanje matičnih ćelija. I pored mnogobrojnih problema tokom izgradnje, predsjednica Vlade Republike Srbije je istakla da država nikada nije odustala od ovog projekta koji je od velikog značaja za dalji razvoj inovacija u Kragujevcu i Srbiji. Sada raspisujemo tender za opremu, za nameštaj i verujem da se, kao što je rektor rekao, u aprilu ili maju useljavaju ljudi i kreću da rade iz tog centra izvrsnosti. U tom centru izvrsnosti će privremeno biti smešten i naučno-tehnološki park u Kragujevcu. Time Kragujevac postaje peti grad u Srbiji koji dobija naučno-tehnološki park, ali samo privremeno, zato što nam je za Kragujevac potreban mnogo veći naučno-tehnološki park od ovoga što bi bilo u okviru centra izvrsnosti, što je samo 500 kvadratnih metara za naučno-tehnološki park. Tako da mi već od prvog kvartala sledeće godine krećemo u izgradnju inovacionog distrikta pored državnog data centra, kompletno finansirano iz budžeta Republike Srbije i već budžetirano za 2024. godinu i tom velikom inovacionom distriktu koji je jedan od najlepših projekata koje imamo u Republici Srbiji, koji je urađen od strane domaćih mladih arhitekata, dakle zaista jedan fenomenalni spoj nekog industrijskog nasljeđa i nečeg novog i modernog. Mi ćemo tu imati veliki naučno-tehnološki park i dodatno razgovaramo sa Mind grupom o tome da i u okviru Mind grupe imamo još jedan naučno-tehnološki park, dakle dva naučno-tehnološka parka za Kragujevac, koji će se baviti različitim stvarima ovaj u okviru Mind grupe, nanotehnologijom, materijalima, savremenim materijalima, efikasnošću materijala i mašinstvom. I o tome razgovaramo sa ljudima iz Mind grupe. Tako da ja očekujem da Kragujevac nastavi snažno onaj razvoj koji je pokrenut pre nekih 7 ili 8 godina. Presrećna sam i prezadovoljna što smo odlučili da državni data centar upravo izgradimo u Kragujevcu. Ja
verujem da je taj državni data centar sa tim koliko je sofisticiran predstavljao neki vetar u leđa čitavom Kragujevcu da se dalje širi i da se dalje razvija, a mi ćemo zahvaljujući tom data centru praktično dobiti čitav inovacioni distrikt, jer su nas tu požurili malo i ljudi iz kompanija kakva je američki Oracle, koji iz državnog data centra u Kragujevcu daju svoje cloud usluge širom sveta, žele da tu imaju jedan veći tim pored data centra, tako da će Kragujevac na kraju krajeva i biti dom za Oracle u Republici Srbije. Mi smo nešto kasnije potpisali i sporazum o razumevanju da nastavimo strateške razgovore sa još jednom velikom američkom kompanijom Amazon Web Services. Razgovaramo trenutno sa ljudima iz CERN-a da u državnom data centru u Kragujevcu imamo super kompjuter, odnosno obradu velikih podataka za CERN u Ženevi, čime bi Srbija bila samo jedna od 6 zemalja koje ovo imaju, i to upravo u Kragujevcu. Tako da dosta smo uradili, 2024. godina je definitivno sa mnogo strana prekretnica, i zato što završavamo centar izvrsnosti i na kraju krajeva zato što krećemo dalje i gradimo inovacioni centar i prvi praktično veliki naučno-tehnološki park u Kragujevcu, a to će biti samo jedan od 2 parka u Kragujevcu, tako da je moguće da će Kragujevac za sada biti jedini grad u Srbiji sa 2 naučno-tehnološka parka uskoro. Predsednik privremenog organa grada Kragujevca Nikola Dašić izrazio je zadovoljstvo zbog izgradnje centara izvrsnosti, ali istakao značaj ulaganja države u druge kapitalne projekte u Kragujevcu. Grad Kragujevac više ne pretenduje, on definitivno jeste jedan regionalni centar, nalik svim onim regionalnim centrama u Evropi, srednje veličine, i upravo danas jeste grad koji ima ozbiljnu budućnost. Ovaj univerzitet ovde u kome se trenutno nalazimo jeste od jednih stubova grada Kragujevca, poput kliničkog centra univerzitetskog, poput mnogih drugih institucija, palate pravde, pravosudnog celog sistema u Kragujevcu. Oko 2,5 miliona ljudi iz Srbije gravitira ka našem gradu. Univerzitet kao takav sam grad je i kroz istoriju činio većim, širio ga, pružao mu nove vidike, otvaramo mu nova polja na koje može da se širi, i upravo danas, a pre svega moram zaista se zahvalim, zahvaljujući viziji ove naše dame, gospođe premijerke Ane Brnabić, koju deli sa našim predsednikom Aleksandrom Vučićem, uz sve ove moguće institucije koje smo mi napravili u Kragujevcu, tu pre svega mislim i na data centar i na inovacioni distrikt koji će se graditi i na same centre izvrsnosti koji se privode kraju, jeste grad koji može sa svojim univerzitetom da se ponosi i mogu ozbiljni projekti ovde da se sprovode. U prevodu, gradu Kragujevcu će nastaviti da žive mladi naučnici koji će upravo svoju karijeru naći ovde, neće morati da odu u svet tražeći neke bolje uslove za rad, zato što im je ova država obezbedila da ih imaju u Kragujevcu. Premijerka Srbije Ana Brnabić posjetila je i Kragujevački univerzitet, gde su ovom prilikom predstavljeni novi studijski programi kao i inovacije postojećih.